U toku posjete gospodin Noricio je upoznan sa nadležnostima i aktivnostima Bošnjaškog nacionalnog vijeća zakonodalstvom u okviru kojeg se rješava manjinsko pitanje, radom i funkcionisanjem koordinacije nacionalnih savjeta nacionalnih manjina i sa izazovima sa kojima se trenutno suočava Bošnječko nacionalno vijeće. Predsjednik Ugnjenin je u razgovoru istakao problem neprimjenjivanja principa vladavine prava, pravne sigurnosti, jednakosti pred zakon, ali i probleme loše putne i komunalne infrastrukture u Sanđaku. Ne opostojanja investiranja u region Sanđaka te veliki nivo nezaposlenosti. Ambasador Oricio se zahvalio rukovodstvu Bošnjačkog nacionalnog vijeća na prijemu te naglasio da OEBS radi na pomoći Srbiji u procesima reformi i modernizacije. Gospodin Andrea Oricio je na čelu misije oebs u Srbiji od oktobra 2016. godine, a jučerašnji sastanak je uprivličen u okviru njegove prve službene posjete Novom pazaru.